Pred Hrvatskom je 6 mjeseci predsjedavanja Savjetom Evropske unije, a danas su u Sarajevu predstavljeni njeni prioriteti. Osim zalaganja za otvaranje pregovora sa Albanijom i Sjevernom Makedonijom, Hrvatskoj je važan mogući napredak BiH prema statusu kandidata. Hrvatska je pod motom Snažna Evropa u svijetu punom izazova pripremila 6-mjesečni program predsjedavanja utemeljen na 4 prioriteta. Evropa koja se razvija, Evropa koja povezuje, Evropa koja štiti i Evropa koja je uticajna. Što se tiče prvog prioriteta pod nazivom Evropa koja se razvija, ističem da predsjedanje za Hrvatsku znači da imamo prilike pridonijeti borbi za bolje uvjete i perspektivu svih europskih građana kroz ujednačen i održiv razvoj. To uključuje uravnotežen regionalni razvoj, zadovoljnije i vitalnije društvo, jačanje konkurentnosti i vještina, te zaštitu okoliša kroz borbu protiv klimatskih promjena. Šef delegacije Evropske unije u BiH, Johan Sattler, istakao je da se nada da će ove godine konačno doći do trenutka gdje će se izbori održati u svakom dijelu Bosne i Hercegovine. On tvrdi da kada je riječ o Savjetu ministara BiH, pojačane su aktivnosti u tom smjeru. Također, govoreći o prioritetima rada za ovu godinu, Sattler kaže da jedna od konkretnih aktivnosti podrazumijeva izmjene u radu VSTS-a, kao jedne od vodećih institucija u pravosuđu. Ove godine evo ponovo imamo izborni ciklus sa lokalnim izborima zakazanim za oktobar, tako da kažem, podsjećam, u svjetlu 14 ključnih preporuka podrazumijeva održavanje izbora na području cijele Bosne i Hercegovine, uključujući i Mostar. I ja se zaista nadam da ako se ne održe izbori u Mostaru, oni će zasjeniti izborni proces koji će se održati u svim drugim lokalnim samoupravama. Predstavljanju je prisustvovala i ambasador Njemačke u BiH, Margaret Maria Weber. Inače, Njemačka nakon Hrvatske preuzima predsjedavanje Evropskom unijom. Sabolić je uvjeren da će Hrvatska za 6 mjeseci predati predsjedništvo njemačkim kolegama uz zadovoljstvo s onim što je postigla tokom prvog predsjedavanja Savjetom Evropske unije.